Poštovani gledalci, dobro veče. Moje ime je Darko Božić i pratite vesti Knjaževac Infa. Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja preporučilo je poslodavcima da za vreme trajanja visokih spoljnih temperatura iznad 36 stepeni, a naročito u periodu 11 do 16 časova, organizuju rad na otvorenom na takav način da se izbjegne obavljanje teških fizičkih poslova i izlaganje zaposlenih direktnom sunčevom zračenju. Kada temperatura vazduha u letnjim mjesecima prelazi 36 stepeni, zaposleni koji obavljaju poslove na otvorenom rade u nepovoljnim radnim uslovima, što može negativno da utiče na njihovo zdravlje, navodi u Inspektoratu za rad pri Ministarstvu rada. Mere koje su poslodavci dužni da primenjuju na radu na otvorenom pri visokim temperaturama su organizacione, tehničke, zdravstvene, promjena režima rada i drugo, što u praksi podrazumeva čestu zamenu zaposlenih za obavljanje poslova na otvorenom, češće pauze uz obezbeđivanje velikih količina vode i bezalkoholnih napitaka, obezbeđivanje prostora gde zaposleni mogu da se sklone od sunca i rashlade. Zbog nestašice krvi u Srbiji postoji mogućnost da već danas dođe do odlaganja operacija, saopštio Institut za transfuziju krvi Srbije i apelovao na građane da se odazovu na pozive za dobrovoljno davanje krvi. Potrebna je krv svih krvnih grupa, a trenutno je najizraženiji deficit krvi negativnih krvnih grupa A, B i nulte, ali i A pozitivne. Institut za transfuziju krvi Srbije poziva građane da daju krv kako bi se sprečilo odlaganje operativnih programa i omogućilo pravovremeno zbrinjavanje bolesnika kojima je transfuzija krvi neophodna za lečenje i oporavak. Opština Knjaževac objavila je javni uvid i stručnu raspravu o nacrtu plana detaljne regulacije druge faze turističkog rizorta Jabučko ravnište na Staroj planini i izveštaj o strateškoj proceni uticaja na životnu sredinu plana detaljne regulacije druge faze turističkog rizorta. Javni uvid moguće je 9. avgusta, a javna sednica će biti održana 11. avgusta u 13 časova u sali opštinskog veća. Knjaževački pčelari okupljeni u udruženju Lipa obeležili su Svetog Prokopija, pčelarsku slavu. Knjaževački pčelari okupljeni u udruženju Lipa obeležili su Svetog Prokopija, pčelarsku slavu. Rezanje slavskog kolača obavljeno je u prisustvu sveštenika Perice Božunovića i Spase Pavlovića. Udruženje postoji 40 godina i okuplja preko 100 vrhunskih pčelara, kaže predsednik Miroslav Milošević. Trudimo se da održimo na okupu te pčelare kao udruženje, aktivni smo na mnogim poljima. Organizujemo razna predavanja, obuku pčelara, posete sajmovima, organizujemo pomoć pčelarima oko lečenje pčela. Jednostavno edukujemo pčelare ka boljoj proizvodnji i boljem kvalitetu proizvoda. Ova godina je izuzetno dobra godina koja rade na svojim pčelinjacima dobro. Dobro je prošao, ima dobar prinos meda. Bagremova paša je bila na zavidnom nivou, malo je podbacila lipa. Trenutno ima livatske paše, ali nije to u onoj meri kao što zna da bude, ali smo u suštini zadovoljni. Zdravstveno stanje pčela je prilično dobro u odnosu na proteklih godina. Na teritoriji opštine Knjaževac trenutno ima 11.000 košnica, a godišnje se tržištu isporuči oko 100 tona meda. Raduje da se za pčelarenje sve češće opredeljuju mladi ljudi. U zadnjih 5 godina se povećao broj mladih pčelara. Najviše se povećao broj mladih pčelara akcijom prošle godine koje je opština u saradnji sa Fondom za razvoj poljoprivrede podelila sredstva za nabavku ili 10 košnica ili 10 društva po pčelaru i tu je veliki broj mladih pčelara krenuo putem pčelaranja. Danas je u rad puštena i linija za proizvodnju satnih osnova, odnosno ploča od voska koje se u pčelarstvu koriste da bi se pčelama dala osnova na kojoj će izgraditi saće. Vlasnik ove male fabrike je pčelar Bojan Radivojević. Ovo je mašina za pravljanje satnih osnova. To je Ričeva mašina za toplo valjanje satnih osnova. Kapacitet ove mašine je 95 kg na sat, znači uzeo sam za celu Timočku krajinu da podižem satne osnove. U udruženju Lipa očekuju da će iz opštinskog fonda za razvoj poljoprivrede, osim subvencije za opremu, dobiti i podršku za nabavku lekova za lečenje varoje. Svoju slavu po tradiciji obeležili su i stručnim predavanjem o upotrebi bioloških agensa za zaštitu gajenih oprašivača i poboljšanje biljne proizvodnje, govorio je gost iz Amerike Peter Kevan, a o zaštiti pčela profesor Miće Mladenović.
Tradicionalni turnir u malom fudbalu u Svrljigu bliži se kraju. Zapaženu ulogu u završnici takmičenja mlađi kategorije imaju knjaževačke ekipe. U konkurenciji Cicibana je ekipa Knjaževca, dečaci rođeni 2005. osvojila je drugo mesto, pošto je u finalu posle 0-0 u regularnom toku na penale poražena sa 2-0 od Radio Svrljiga. Večeras je na programu finale u pionirskoj konkurenciji ekipa knjaževačkih dečaka koja nastupa pod imenom sponzora Metal Branković, sastaje se s ekipom Cafe Pub. Republički hidrometeorološki zavod upozorio da će na području Srbije do 26. jula biti veoma toplo vreme sa najvišom temperaturom od 34 do 38 stepeni. U Srbiji će prema izgledima vremena za 7 dana do 28. jula biti pretežno sunčano i veoma toplo vreme, a od četvrtka sa retkom pojavom pljuskove i grmljavine. U ponedeljak i utorak očekuje se kratkotrajno osveženje. U Knjaževcu i okolini sutra nas očekuje još jedan tropski dan. Biće pretežno sunčano i veoma toplo. Jutarnja temperatura 17, tokom dana do 37 stepeni. Poštovani gledalci, to je bilo sve o vestima Knjaževac Infa za utorak. Sa novim informacijama vidimo se sutra. Prijatno večer.